Selam iz Bosne i Hercegovine i dobro došli u svijet fudbala sa Omarom, Modalalom, sretno Zmajevima na svjetskom prvenstvu i reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Salam alaikum, zdravo svima. Bosna i Hercegovina se 2 puta u svojoj historiji plasirala na svjetsko prvenstvo. Sretno plavim Zmajevima Bosni i Hercegovini. Ova fotografija je nastala u prodavnici igračaka, gdje sam nosio dres reprezentacije Bosne i Hercegovine ispred igračaka plavih Zmajeva.